Imam dvoje muške djece, 9 i 6 godina starosti. Razvedena sam od oca djece. Pitanje je, djeca nisu sunećena, otac ne brine o tome da li je obaveza na meni. Islamski učenjaci kažu da propisi koji se tiču oca, koje je otac obavezan da izvrši, poput akike i slično tome, i izdržavanja, ako otac to ne čini, da je dužna majka. Pa ako otac nije zaklao akiku, pada obaveza na koga? Na majku. Jer babo je otišao negdje, digao sidro, nema njega, izgubio se. Tako da je onda ta obaveza pada na koga? Na majku. Pa je ovo, sad pitanje samog obrezivanja. Kada je dužnost obrezivati dijete? Oko toga nema nekakvog jasnog hadisa. Imaju dva hadisa. Slaba kod imama Tabarani u srednjem mođemu i šejh Albani kaže u svome dijelu, Tamamul Minne, da je imam Šafija pojačao te hadise i da je radio po njima. Da je to sedmog dana. Ali nema hadis sam zaseban, vjerodostojan. Čak hadis Ibn Abasa kod Buharije bi mogao biti ukazivati na suprotno tome. Jer se kaže, Ibn Abbas kaže da je došao jednoga dana i da je prišao je, kad su ljudi klanjali i tako dalje, i prošao ispred prvog safa, kaže, a bio sam tada, kaže, približio se punoljetstvu i bio sam obrezan. Što znači da je obrezivanje negdje bilo šta. Tako da to nije određeno. Međutim, praksa je pokazala da je dijete, kada je malo, da je to bolje i bezbolnije uraditi. Tako da kad god prije punoljetstva da se to uradi, inša Allah, da je obaveza, prije punoljetstva treba biti, zato što se to tiče tahareta. Znači, taharet ne može biti potpunost ispravan dok se dijete ne obreže. Pa prije punoljetstva mora biti. Međutim, ako to uradi dok je dijete malo, pa i kad bi se radilo po ovim hadisima po kome rade šafijski učinjaci, da je to sedmi dan, inša Allah, da ne bi smetalo. I u tom vremenu to učini. Tako da majka treba voditi računa o tome.